jeste po meni duboko rezervisana za Bošnjake. Onoliko duboko koliko je duboko zatrpana ispod pepela sagorjelih istorijskih izmišljotina, produciranih laži i već prihvaćene priče o nekakvom inferiornom mentalnom i moralnom karakteru Bošnjaka. Dakle, Bošnjaci moraju shvatiti, prosto moraju sebe naći, moraju imati s kim razgovarati, gotovo kao da smo već izgubili sopstveni osjećaj za sebe. Niti se prepoznajemo, niti se možemo sebi suprotstaviti. Zato kažem, treba promovisati Bosnu u našu sopstvenu kauzu. Mi nismo prošli ni kroz nacionalnu katarzu, mi nismo sebe realizovali. Mi nismo u tom smislu ni sebe aksiološki, vrednostno izrazili. I to treba biti vrlo jasno, vrlo određeno, vrlo smjelo formulisanje istine o nama, o identitetu jednog naroda koji je bio sistematska žrtva najvećih historijskih špekulacija i zamagljivanja, a koji na to može odgovoriti i treba odgovoriti afirmacijom istine. Eto, to je ono što sam htio večeras s vama podijeliti.